Na društvenim mrežama pojavio se prvi snimak udara američkih raketa HIMARS na protivvazdušne sisteme Rusije kod Belgoroda. Ukrajinske trupe koristile su rakete HIMARS koje su isporučile sada unište sisteme protivvazdušne odbrane u Rusiji kod grada Belgoroda. Pretpostavlja se da je nekoliko projektila pogodilo instalaciju protivvazdušne odbrane u ruskom gradu Belgorodu koja je bila opremljena raketama zemlja-vazduh s 300/400. Na fotografijama i snimku nakon napada, za koji se veruje da se dogodio u nedjelju, vide se vozila u plamenu i dim. U ponedjeljak je Sergej Ryabkov, zamjenik ministra spoljnih poslova Moskve, rekao da će se sad suočiti sa fatalnim posljedicama ako dozvole Ukrajini da koristi američko oružje za napade unutar Rusije. Sad su do sada dozvoljavale Kijevu da pogađa ciljeve unutar Rusije samo ako predstavljaju neposrednu prijetnju ukrajinskim snagama. Nije jasno da li udar na Belgorod krši ograničenja koja su sad nametnule na oružje.